dešava, ali to se dešava u tri ove državice. Najlepše je bilo, pošteno govoreći, ima neki pjuktinski manastir, to je stari manastir jedan u Estoniji, koji je Stavropigijalni. Stavropigijalni manastir znači da je on direktno počinjen patrijarhu, ne eparhijskom vladike arhijereju. I tu je nastala još jedna interesantnija stvar, tamo je, u taj manastir je došao predsjednik parlamenta Estonije, na Veliku nedelju, baš kad je bio najstroži post, one monahinje su mu priredile jednu skromnu trpezu, zato što treba dočekati gosta, čak i kad je neprijateljski raspoložen. Mislim, jedan divan lekcija iz pravoslavlja za sve nas. I on je saopštio monahinjama da one ne mogu da budu počinjene ruskom patrijarhu. S obzirom da estonska država smatra da je ruski patrijarh podržava agresivni ruski režim. A igumanija mu je saopštila da one ne mogu da izlaze iz počinjenja patrijarhu, samo inicijativno, ali ga je uputilo ukoliko želi da se obrati ruskom patrijarhu. Ako ih on otera, ako on izjavi da neće da im bude... Naravno, ovaj čovjek je rekao, pa malo verovatno da će ruski patrijarh. On je rekao, pa dobro, onda radite šta znate, mislim, bacite na slavovima, radite nešto. Jedan divan primer pravoslavnog odstojavanja svoje vere. A ovo ću da kažem, i to je, eto, i ista stvar se dešava sa, evo sad, u Bugarskoj, prošle nedelje, u Rumuniji, u Moldaviji, znači u Moldaviji postoji isto... Eparhija Ruske pravoslavne crkve, one se takođe sad proganjaju, Moldavska država i proganja Rumunska država, pa ste nevjerovatan primjer da je Ministarstvo odbrane Rumunije daje 2 miliona evra godišnje Besarapskoj mitropoliji u Moldaviji. To je prosto nevjerovatno, kao kad bi ovde sad, na primjer, Ministarstvo odbrane Srbije dalo 2 miliona evra nekoj eparhiji u Bugarskoj, da se odvoji od Bugarske crkve. Tako da to je, sve su primjeri hibridnog delovanja. I oni će biti, i oni se prožimaju. Znači, s jedne strane, kao što vidimo, to su pravni akti koji se donose, pa onda, ne znam, diplomatski akti koji podržavaju sve to. Znači, međunarodni odnosi moraju da nekako to ozvaniče, jel da, da mu daju težinu. To nije odluka samo jel da, Evropskog parlamenta već. Pa onda, ne znam... administrativni, pa znači razne vrste, i u to, hoću da kažem, kad se na taj način pogleda, onda postaje jasno zašto je ta rezolucija, ma koliko ovako bezvezno delovala, kao jedna glup izlet američke te, po znacima navode, meke moći, to u stvari jeste deo hibridnog rata. Znači, to je šlagvort, osnova za dalje delovanje. Mi ćemo tek vidjeti gde će se to sve pokazati, da li će